U susretu osmoplasirane ekipe Super lige Srbije i desetoplasirane ekipe prve Bugarske lige nije bilo pobednika. Radnički je na Čajiru odigrao 2-2 sa Slavijom i Sofije. Nišlije su povele golom Pavkova u 35. minutu. Sredinom drugog dela igre 11-era za domaćina posle prekršaja nad Dušanom Živkovićem nije realizovao Slaviša Stojanović. Gosti su u finišu meča preokrenuli rezultat. Prvo je u 76. minutu Mateus iz slobodnog udarca uz pomoć živog zida uspeo da izjednači, da bi u 88. minutu sudija Grujić zbunio sve pokazavši na penal za goste iz Sofije. 11-era za preokret je izveo Uzunov. Duboko u sudijskoj nadoknadi meča, koji je dosta produžen zbog čestih upada pasa lutalice na čajerski teren, Radnički uspeva da izjednači preko Miladinovića. Izjednačenje se dogodilo bukvalno pred poslednji sudijski zvižduk i čini se iz nedozvoljene pozicije. Šef stručnog štaba Radničkog Milan Đurišić može da bude zadovoljan igrom u prvih 75 minuta, kada je Radnički mogao i do ubedljivijeg vođstva. Naredni prvenstveni susret Radnički igra protiv Lučanske Mladosti u gostima. Do tada ima dovoljno vremena da se isprave nedostaci, nadaju se na Čajiru.